U nastavku jutarnjeg programa govorimo o genezi, institucijama i instrumentima Evropske unije. To je i naziv knjige koja je nastala u koautorstvu Anisa Bariktarevića i profesora doktora Nenada Novakovića koji je sa nama ovoga jutra u studiju. Dobro vam jutro. Dobro jutro, pozdrav vama i našim gledacima. Profesore, evo knjigu predstavljate u trenutku kada BiH čeka na zeleno svjetlo za pristupne pregovore sa Evropskom unijom, što ovaj sadržaj čini još aktuelnijim. Na koji način ste u knjizi predstavili genezu Evropske unije? Pa ovo su, da kažem, uslovno sve iznuđeni potezi. Ova knjiga prvo nije trebala da bude da nastane. Ali smo mi, studenti BLC-a, istraživali smo šta su to benefiti, perspektive i budućnosti Bosne i Hercegovine u okviru Evropske unije. Kad smo počeli da istražujemo, došli smo do jednog frapantnog zapažanja da najveći broj ispitanika, a prije svega ljudi iz institucija, iz politika, iz ljudi iz javnog života, koji veoma malo, ne da kažem teži termin, ali veoma malo znaju šta je Evropska unija, ne poznaju institucije Evropske unije, ne poznaju princip dejstva Evropske unije i ne prepoznaju šta je to Evropska unija i šta to treba Bosna i Hercegovina da uradi da bi bila članica Evropske unije. Mi se ponašamo kao slonovi u staklani. Hoćemo u vašu kuću po mojim pravilima. Pa to je malo nezgodno. Znači, neće niko da nas primi. O Evropskoj uniji nije poznavanje. Mi se ponašamo isto kao prema Daytonskom sporazumu. Podrazumijevamo, a ne razumijemo. Najveći problem nas, a naročito u nauci pa i u politici, što mi stvari podrazumijevamo i podrazumijemo da znamo sve Evropsku uniju, a malo znamo. I onda je ova knjiga nastala u saradnji sa profesorom Anisom iz potrebe da prvo našim gledaocima, našim čitaocima, kažemo šta je to Evropska unija, bez ikakvih politika, nabrojene institucije, genezu, istorijat, razvoj, monetarni dio, šta, perspektive, mogućnosti i šta to znači proširenje Evropske unije. Da to objasnimo na vrlo praktičan primjer na način kako jeste. A onda smo samo u drugom dijelu dali one dio našeg istraživanja da bismo na to naslonili, jer iza ove knjige sredi knjiga šta građani Bosne i Hercegovine govori o Evropskoj uniji i šta oni od nje očekuju. 20. vijek je bio vijek najvećih pretumbacija i najvećih događanja. Pa u tom periodu kad je formirana Evropska unija, to je bilo jedan zamah, jedna vrlo značajna priča pored formiranja nesvrstanih i Evropske unije. To su bila najznačajnija dvije stvari. Ne govorimo o dva bloka istok-zapad. I imalo je svoju perspektivu. Danas stara dama se umorila, nema više ideja, izgubila je onaj predznak revolucionarnog, naprednog i tako dalje, jer je došlo do u 21. vijeku, kada je došlo do prijema velike količine u jednom zamahu u članstvo Evropske unije, došlo do spajanja dva teško spojiva politička koncepta istoga i zapada koji su godinama bili u suprotnosti. I sada je to htio neko administrativno. Brisel svojim odlukama htio je da spoji te dvije stvari. Tek danas vidimo da Evropska unija, govorim bez ikakvih politika, apsolutno, ne zna šta hoće. Podređena je žestoko interesima Sjedinjenih Američkih Država, nema ideja, nema intelektualnog potencijala. Kada smo mi u posljednjih 10 godina izbirikali ozbiljnog intelektualca u Evropi? Kada smo mi nešto uradili u bilo kojoj oblasti? Čitava nauka sad se seli indoazijski bazen. Više nije ni Amerika, ni Evropa. Šta mi to radimo? I onda sad se pojavljuje stvar pristupa Zapadnog Balkana. Od 1998. kada se prvi put BiH pojavljuje kao potencijal da nešto govori, da se može pridružiti ili da nešto uradi Evropskoj uniji, bio je veliki zamah, velika volja, veliki entuzijazam građana. Ne govorimo o politikama. Sve naše politike su deklarativno za Evropsku uniju. Iskreno govoreći, i lično sam za Evropsku uniju. Nemam razloga, nemamo gdje živimo. Ja smatram i ubijeđen sam, možemo dokazati na mnoštvo načina da smo mi više Evropa nego neki koji sebe zovu Evropom. Po našem kulturnom nasljeđu, nacionalnom nasljeđu, onom što smo dali Evropi,
kao kolijevke civilizacije. Ali kažete evo da se građani Bosne i Hercegovine sve više okreću leđa Evropskoj uniji. Znaju li uopšte benefite koje Evropska unija donosi ili su svoje stavove zasnovali na tim političkim aspektima? Najveći broj građana prvo ne zna šta je Evropska unija danas u izvornom smislu. Građani čak ponekad i prepoznaju u odnosu na političare i ljude iz javnog života. Građani od 98. poče da kažem kad je prvi put pomenuto da pričamo o EU, kad je prvi put potpisan sporazum, do danas više od 52% stanovnika do sad ispitanih, znači istraživanje je završeno, ne vidi perspektivu Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. To je podatak koji je mene zaprepastio. Znači, istraživanje je završeno. Dosadašnji ide. Znači, više od polovine građana misli da više nije perspektiva Bosne i Hercegovinske unije. Tu su najviše doprinjeli. Korona, gdje Evropska unija pokazala da ne može da riješi ni jedan problem i niti ga je riješila, samo se pominovala zahtjevima ekonomskih moćnika i Sjedinjenih Američkih Država. Druga stvar, rat u Ukrajini. Rat u Ukrajini je pokazao da Evropa kao Evropska unija ne postoji. Ona ne postoji. Evo, događanja od prije dan, dva, tri, gdje Evropska unija ne zna šta hoće sa Ukrajinom. Imaju deklarativnu stvar, isto kao što mi u Bosni i Hercegovini hoćemo Evropsku uniju. Oni hoće da pobjede Rusiju. Kako? Na koji način? Razjedinjeni su. Da li će neka majka iz Španije da šalje svoje dijete na ukrajinski front? To će da odluče Španci. Ali mislim da će to biti vrlo teška stvar i da će Evropska unija sa svojim odnosom prema ratu u Ukrajini još više da se raspoluti. Dalje, šta je to Evropska unija sa svojim toplo-hladnim odnosom prema građanima Bosne i Hercegovine dala građanima Bosne i Hercegovine? Samo neizvjesnost, obmane i ništa im nije ponudila u smislu izvjesnog članstva u Evropskoj uniji. Mi zaista mislimo da trebamo da budemo dio te zajednice, na koji način i kako. Da li nas politike koče naše u Bosni i Hercegovini? Sigurno da koče. Ali istovremeno i Evropska unija ne pokazuje tu dozu želje da mi budemo članice tu. Zašto? Zbog njihove razjedinjenosti, zbog njihovog pokazivanja da oni više nisu spremni da rješavaju bilo kakve probleme. I ja neću dolaziti kod vas kao novinara da rješavam problem, ne znam, nija migreni. Jer to nije vaš dio posla. Tako i mi svoje probleme u Bosni i Hercegovini kojih imamo, koji svako drugo društvo, nećemo sigurno riješiti ulaskom u ovakvu Evropsku uniju koja jeste danas razjedinjena, bezidejna, bez onih svih stvari koje su potrebne i koje smo mi željeli 98. godine i na ovamo do početka 21. vijeka. Ja sam bio iznenađen neprijatno koliko naši građani nemaju više niti povjerenja, niti shvataju da je Evropska unija perspektiva. Ali jednu stvar znaju da u okviru geografije same pripadamo Evropi, da treba da budemo tu bez nekakvih velikih značajnih očekivanja. Zašto je Evropska unija perspektiva? Šta to znači konkretno, evo, na primjer, za privredu Bosne i Hercegovine? Mi govorimo, ovi političari govore, trgovina, razmjena i tako dalje. Mi danas imamo trgovinu. Ali mi danas imamo trgovinu da naš kamionđija čeka 10 sati na ulasku u Evropsku uniju. Dalje, da naš bankarski sistem ne funkcioniše na principu normalne razmjene podataka, normalne razmjene funkcionisanja protoka novca i protoka ljudi. Imamo sa protok ljudi gdje imamo taj bezvizni režim, što je vrlo dobra stvar. Ali Evropska unija još mora da pokaže. Osim ovih pretpristupnih fondova i kreativne Evrope koje ste vi imali malo prije prijedlog, to je vrlo dobro. Mi te benefite želimo da koristimo, ali želimo da koristimo sve one benefite jedan kroz jedan. Ne da nam dijele mrvice. Predpristupni fond. Mi sad očekujemo u martu da će nam dati tu nekakvu bajnu vizu da uđemo tu. Ali naši političari u BiH, sa čim se zaista slaže, naše građani hoće da kažemo dobro, hoćemo precizne uslove i da znamo da 2059. ćemo da budemo u Evropi ako uradimo to. Otvaranje ovog što treba da otvore ili da nam daju tu nekakvu ulaznicu, to ne znači ništa kao što ne znači ni Turskoj, koja 40 godina ima to, nije ušla u Evropu. I to zavaravanje građana svakim danom produže ovo, pa mi uradimo nešto, kaže nije dovoljno i tako dalje,
sve više stvara animozitet građana Republike Srpske. Znate šta, tu ima još jedna stvar. Mislim da je, ne mislim, vidim to u razgovorima sa ljudima i kod rada, da je najveći otpor prema Briselu i birokratiji Brisela, koji se otuđio i od same Evropske unije. I briselski administracija Evropske unije, koja je preglomazna, prespora i tako dalje, je postala sam problem Evropske unije. Jer ako bi posmatrali recimo šta Španija, šta Austrija, šta Češka, šta Mađarska misle o Bosni i Hercegovini, mi bi bili sutra u Evropskoj uniji. Međutim, administracija na nivou, briselska administracija, spora, glomazna, neefikasna, troma, bezidejna, ne zna sama šta hoće sama sa sobom. I u tom pogledu ona nam postavlja svaki put uslove hladno, vruće, pošljem neke treće razredne emisare koji ovdje ma sole pamet. Ja u razgovoru sa tim ljudima iz Evropske unije, koji nam pričaju o Evropskoj uniji, ja se zaprepastim se da u svoje nekako moje, ovo nije moja naučna oblast, da se razumimo, znači ne želim da pametujem bilo šta, govorim više kao građanin, čovjek koji se tehnički bavi istraživanjem. Zaprepastim se koliko ja bolje poznajem Evropsku uniju nego ljudi koji dolaze iz Evrope da nama pričaju o Evropskoj uniji. Bar govorim o institucijama, administraciji, funkcionisu i tako dalje. I ti dolaze emisari ovdje da nama sole pamet. Postavljaju se prema nama kao da smo mi pitekantropusi, kao da smo mi sad krapinski ljudi, pa nama nešto čitaju. Ja pokušam ljudima da kažem, gospodo, mi kad smo imali Domitijana, Teodosija, Pajsija, Janjevca, vi niste postojali. Vi niste, vaša država, kao što je Sjedinjene Države, vi niste postojali, niste bili na tom kontinentu dolje, kad smo imali mi vrlo razvijenu civilizaciju, kulturu, pismenost i pismo. Dalje, hajmo se malo vratiti, Nijemci, vrate se na Schillera, na Hegela, na jednog Fichtea, na Kanta. Hajmo se vratiti na one ljude koji su tvorci evropske misli. Na jednog Goethea koji je razumio našu epiku. Hajmo, vratite se na te ljude. Nemojte nam slat ljude koji nisu pročitali ni Bibliju, nisu pročitali ni bajke braće Grimm. A vi hoćete da nama držite to predavanje. Ja sam pročitao jedno i drugo. I imam još knjigu više od njih pročitano. I ne dozvoljavam da se ponašaju prema nama na taj način. Upravo ovo istraživanje govori da ti trećerazredni dolaznici u Bosnu i Hercegovini stvaraju nam probleme. Stvaraju probleme ovdje i stvaraju probleme u Evropskoj uniji. Jer preko tih emisara i preko te administracije mi stičemo još loši utjecaj u Evropskoj uniji i sve više stavaramo, imamo taj skepticizam prema odlasku u Evropskoj uniji. Meni je zbog toga žao. Žao mi je kao čovjeku, jer smatram da pripadamo i jesmo dio ozbiljne evropske civilizacije i kulture. Ali je li Brisel spreman da Bosnu i Hercegovinu ovakvu kakva jeste, evo, i napravljen je neki pomak na tom evropskom putu, ka evropskom putu? Da li je Brisel spreman da primi Bosnu i Hercegovinu? Naši građani kažu da Brisel ne zna šta radi. A to vrlo precizno govorim. Ako su neke zemlje primljene prije 10 ili 15 godina koje su imale mnogostruko lošije kriterije nego što imala Bosna i Hercegovina, mnogostruke uslove, da kažem, imali su manje potencijala da uđe u Europsku uniju nego što je BiH, govori o njihovom dvostrukom kriteriju. Ako danas mogu neke zemlje, Ukrajina u ratu ili Moldavija, koje se ne mogu pored sa Bosnom i Hercegovinom, pored svih naših problema, znači, mi smo bar za dva puta spremni za ulazak, a oni nas cijede i stavljaju nas na neku listu čekanja, odnosno neke države, govorimo o dvostrukim kriterijima. I mi sada, vaše pitanje, recimo, ja evo, kažem, sticajem okolnosti, bavim se tim, sad vam ne znamo odgovoriti zbog toga što briselska administracija ne zna ona šta radi. Mi sutra ne znamo, evo, naši, ni jedan političar, ni mi, ljudi koji smo. Ja sam došao iz Beča sinoć. Razgovarao sa velikim brojem ljudi iz Evropske unije, iz politika, sa univerziteta, vodio studente gore, razgovarali smo. Ljudi kažu, nemojte razmišljati, vi ste dio Evropske unije, ali će emisari gore kad se sakupe u Briselu reći može ili ne može, prema ličnim animozitetima, prema ličnim lobiranju i prema ne znam ni ja više s čemu. Prema tome, nema jasnog kriterija. Da imaju jasni kriterij pa kažu, gospodo, 1, 2, 3, 4, 5, ono što kažem, dođemo pa samo otkačimo, ovo je završeno, ovo jeste, mi bi znali gdje se nalazimo. Evo, mi danas ne znamo gdje jeste. Dan prije odluke 21. mi nećemo znati hoćemo li biti ili nećemo biti. Mi sad očekujemo. A to svako očekivanje je svedeno na nivo naših želja ili naših nekih očekivanja koja više i nisu više tako velika.
Da je to bilo, recimo, 2001. 2002. 2003. 2004. kad smo imali 2006. kad smo imali velike šanse, da je to tada bilo, kad je bio veliki zamah, velika želja, kad su naši građani zaista mislili da je ta Evropa nama poželjna i tako dalje. Ja vjerujem da bi mi sada bili ozbiljna, perspektivna članica Evropske unije, ništa manje lošija od većine sadašnjih članica Evropske unije. Sada, iako donesu odluku ili ne donesu odluku, vjerujte mi da u Bosni i Hercegovini neće se promijeniti ništa, niti gore, niti dolje. Bićemo još i dalje razočarani i još 10-15% ovih koji su preostali da nešto razmišljaju u Evropskoj uniji reće, pa Bože, pomozi, onaj ko nas neće, pa ne možete svi zabavljati sa čovjekom koji vas neće. Ili živite sa čovjekom koji neće. Ili bilo što da radite. Mi se sad nudimo bestijalno njima, a oni kažu, pa dobro, važemo, da, vaš sako ne odgovara nam danas, znate, morate ga promijeniti. Mi promijenimo sako, on kaže, a košulja, molim vas. I tako, ta stalno ima nekakvih razloga, bez razloga. Mi jesmo loši i ponašamo se vrlo čudnovato. Mi hoćemo po našim kriterijima dođu u Evropsku uniju, ali to možemo i da popravimo, da kažemo, gospodo, u ovoj kući se skidaju cipele, morate doći istuširani i morate doći sa kravatom. Ako je to pravilo, onda moramo se ponašati. Ako nećemo to, onda kažemo nećemo, pa nas neće niko ni primiti. Ali niko nam ne kaže da treba kravata, da moramo biti istuširani i da moramo, eto, recimo, da skinemo cipele ko što običaj kod nas u Bosni i Hercegovini. Promocija knjige Geneza institucije i instrumenti Evropske unije biće održana večeras. Gdje i u koliko časova? Narodna univerzitetska biblioteka kod naše prijateljice Ljilje Zečić. To je samo, kažem, da skrenemo pažnju na ove probleme o kojima smo sada govorili i da kažemo da posle ove knjige slijedi čitavo to istraživanje kompletno zaokruženo kad ga završimo. Tako da je to, kažem, uvod u jednu ozbiljnu priču o Evropskoj uniji i Bosni i Hercegovini. Profesore, hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme gostovali u jutarnjem programu. Hvala i vama, hvala televiziji i mislim da u Evropskoj uniji moramo da pričamo na način rastarećen svih politika, uticaja, već racionalno da naš građan, da moj tata, kad sada sprema da li će da hrani ranjenika, da li će da svoj kotao za rakiju da proda ili da ostavi, da zna da taj kotao njegov neće u Evropsku uniju oduzeti, da njegovo krmče neće biti uzurpirano, da će on da ga zakolje kao što je uklao i sada. Znači da ne plašimo ljude Evropskom unijom, ali da ne obećavamo uđemo u Evropsku uniju, evo, to je med i mlijeko. Već da racionalno, razumno shvatamo da trebamo biti dio civilizovanog svijeta, da trebamo da poštujemo svoje prijatelje na istoku, da trebamo da budemo slobodni. Ako mi ulaskom u Evropsku uniju, a to je jedna od stavki koju sam zaboravio reći možda druga po redu, ako gubimo svoju slobodu ulaskom u bilo šta, onda nam to ne treba. Onda nam to ne treba. Ako imamo ovoliki broj uslovljavanja, a oni istovremeno utiču na našu slobodu, onda je to već problem. Ovdje je narod malo čudnovat. Men drag moj, takav sam i sam. Ako mi nešto kažete ne može, probat ćemo da napravimo da može. Znači, ne razumiju i neće da prihvate nas, a mi ponekad nećemo da razumijemo i da prihvatimo njih, da se malo i mi prilagodimo mogućim uslovima, ako nam je tolika želja da budemo tamo gdje hoćemo da budemo. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.